40 predstavnika islamskih zajednica balkanskih zemalja u naredna tri dana odredit će smjernice u daljem razvoju vakufa na Balkanu. To je glavni cilj regionalnog seminara Upravljanje i investiranje u vakufe, koji je organizaciji vakufske direkcije islamske zajednice u našoj zemlji, te u suradnji sa generalnim sekretarijatom vakufa Kuvajta i Islamskom bankom za razvoj iz Džede, počeo u Sarajevu. Vakufi u Bosni i Hercegovini su danas u veoma lošem stanju. 85% vakufa je oduzeto, a samo između 5 i 10% je u rukama Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Jedan od glavnih ciljeva je vratiti vakufsku imovinu, ali i dalje raditi na razvoju vakufa. Jer sve države Balkana će se pridružiti Evropskoj uniji i vi znate, što se tiče Evropske komisije, je donijela dvije deklaracije, velike deklaracije u kojima se traži od svih komunističkih država da napuste komunistički sistem, uključujući sistem nacionalizacije vakufske imovine. Oni moraju, ne mogu biti članovi Evropske unije ako ne donesu zakon o restituciji. U toku je sakupljanje pravnih dokumenata po kojima je izvršena nacionalizacija. Dodatno u postupku je uspostavljanje novog katastra i Islamska zajednica Bosne i Hercegovine će ozbiljnije djelovati da se vakufska imovina ne rasipa, ali i da vakufi ponovo zažive. Vakuf je islamska institucija, ali u interesu za cjelokupno društvo, bez obzira na religijsku pripadnost građana, potaknuta idejom da se život pojedinca i društva u cjelini u kojem se živi učini boljim, humanijim i kvalitetnijim mjestom za život, poruka je današnjeg seminara. Mnogo istraživača, učenjaka smatraju da sektor vakufa je treći sektor u društvu, nakon opšteg društvenog i privatnog sektora. Podsjećamo, samo u Sarajevu neki od vakufskih objekata su Gazi Husrev Bego Vakuf, Hotel Central, zatim veliki broj parcela kao Musala na kojoj je zgrada predsjedništva Bosne i Hercegovine, vlada kantona Sarajevo.